Vraćamo se u studio, a u našem studiju jutros i gost, ovlašćeni zastupnik Udruženja penzionera centralnog Kosova i Metohije. Gospodine Stojkoviću, dobro jutro i dobrodošli u naš studio. Dobro jutro, dobro vas našao. Pozdrav svim vašim gledalcima i slušalcima, a poseban pozdrav mojim ispisnicima, penzionerima, odnosno građanima trećeg doba. Pa, penzioneri u Gračanici i nemaju neke povlastice. Već dugo godina vi nemate svoje prostorije. Kako je to danas? Pa, mi smo trenutno u fazi obnavljanja aktivnosti i delatnosti Udruženja penzionera centralnog Kosova i za početak upravo vršimo evidenciju i upis u članstvo. Prema zakonu o udruženjima, član udruženja može biti svako ko potpiše pristupnicu, redovno plaća članarinu, prihvati programske ciljeve i zadatke. Udruženje penzionera godinama nema svoje prostorije i verovatno da je to bio jedan od osnovnih razloga što udruženje praktično nije ni radilo, da ne kažemo i postojalo. Nadamo se da ćemo kroz obnovu ovih aktivnosti i delatnosti sada, kroz upis, pokrenuti sva ona pitanja, ostvariti sve ciljeve i zadatke koje nam kao udruženju po zakonu o udruženjima pripadaju. Potencijalni broj članova našeg udruženja je preko 3000, jer procenjujemo da toliko ima penzionera na teritoriji centralnog Kosova, a koliko će njih stvarno biti u udruženju zavisi od samog interesovanja penzionera i od našeg činjenja rukovodstva da ih zainteresujemo da budu članovi udruženja. Ove aktivnosti na upisu i evidenciji u članstvo sprovodimo već mesec dana i do sada smo samo u Gračanici, imamo oko 100 pristupnica. Očekujemo izveštaje sa terena, iz ostalih mesnih organizacija, gde smo također podelili određeni broj upisnica, pristupnica i nadamo se da će taj broj biti dvostruko veći za par dana, odnosno na nedelju ili 10 dana. Vi ste nedavno i putem naše radiostanice pozvali penzionere da se prijave i uključe u udruženje i najavili i neke povlastice koje mogu koristiti ukoliko su članovi udruženja. Pa naš je upravo cilj, pošto je to samostalna i dobrovoljna organizacija korisnika svih vidova penzija, da sve penzionere integrišemo u društvenu zajednicu, da unapredimo njihova prava koja im kao nosiocima penzija pripadaju, da ih animiramo da se uključe u sve pore društvenog života, da ne budu kao i do sada samo najmasovnija i najodgovornija glasačka grupacija. Ali najneaktivnija kad se tiče društvenog života, ako se slaže. Pa jeste upravo zbog nedostatka prostorija za njihovo okupljanje, za razmenu iskustva, za druženje i tako dalje. Mi trenutno pokušavamo da jedan deo prostora kod restorana Opstanak koristimo za te svrhe. Tu sada dolaze penzioneri, okupljaju se, pristupaju, potpisuju pristupnice. I naravno uz kafu i čaj omogućeno im je da se bave svojim tim penzionerskim igrama. Mogu li da odigraju po koju partiju šaha i da li su zainteresovani za to? Jesu, jesu. Tako da imamo čak evo i iz udruženja slepih koji sami donose svoj šah da bi odigrali i tako dalje svoju partiju. I onda se druže. Recite mi, da li ste pokušavali da dobijete neki prostor adekvatniji, možda i veći, ili od opštine ili Skupštine grada Prištine? Zbog mnogih razloga koje ne bi trebalo sad ovdje da pominjemo, ali pre svega zbog svekolike situacije na našem prostoru, udruženje, kažem, praktično nije ni radilo. Ovo je za nas novi početak. Obratili smo se
lokalnoj samoupravi za obezbeđenje adekvatnog prostora za osnivanje i pokretanje rada kluba penzionera, gde bismo u okviru kluba organizovali razne sekcije, radionice i druge vidove organizovanja i druženja. A za sada u razgovorima sa određenim privrednim subjektima omogućili smo svim članovima da u prodavnicama trgovinsko-ugostiteljskog preduzeća Dobrotin sve proizvode mogu, osim cigareta, cigarete penzionerima nisu ni potrebne, tako je, da sve proizvode mogu nabaviti po cenama manjim 5%, a isto i ugostiteljske usluge u hotelu i u svadbenoj sali ovog privrednog subjekta mogu manje da plaćaju u buduće za čak 10%. Taksi, to je vrlo lepa cifra. Da, taksi usluge, taksi prevoznika Miča taksi plaćaju također 10% manje u odnosu na ostale taksiste. Zatim kombi prevozčika koji saobraća na relaciji Gračanica-Niš također plaćaju manje od 10 pa čak i do 20%, zavisi od krajnje destinacije. A ugostiteljske usluge u restoranu Opstanak, gde trenutno znači mogu da se okupljaju, plaćaju 20% manje. U pregovorima smo i razgovorima sa agencijom Kimco Prevoz ili Kimco Tours da također dobijemo neke povlastice u prevozu do gradova u centralnoj Srbiji i do banjskih i rehabilitacionih centara. Naravno, nakon ovoga javit će se i drugi privredni subjekti koji će penzionerima dati određene povlastice, a planovi su naši čim pristupimo Savezu penzionera Srbije, jer sada nismo još uvijek u članstvu Saveza penzionera Srbije, da svaki naš član dobije penzionersku kartu s kojom će moći, ako se zatekne negde u centralnoj Srbiji, isto da koristi, da koristi to i koristi te povlastice. A njih svakodnevno vidimo na televiziji, ima svuda. A da li ima šanse da penzioneri dobiju i neku pomoć, oni najsiromašniji? Da, to je jedna od prvih obaveza naših. To po zakonu o udruženjima, a i po našem statutu je cilj da se penzionerima sa primanjima, sa penzijama ispod proseka omogući čak i besplatno snabdevanje ogrevom, paketima socijalne pomoći i sl. A da ostali penzioneri koji imaju znači primanja iznad proseka mogu isto to sve da nabave na 2, 3 ili više rata. To je sve po zakonu o udruženjima. Republički fond izdvaja za te namene određena sredstva i mi ćemo naravno to znati i trudit ćemo se da ih iskoristimo na najbolji način. Ja se nadam da ćete uspeti u svojoj nameri da to udruženje i ovde zaživi i da ima što više članova, a želim vam da i dobijete neki adekvatniji prostor. Pa nadamo se iskreno da će to tako biti, da će nam lokalna samouprava isto pomoći. A hteo bih samo još jednom da pozovem sve penzionere da dođu, potpišu pristupnicu, tim pre što je ovo godina izbora u penzionerskim organizacijama od najnižeg nivoa mesnih organizacija do Saveza penzionera Srbije. Sve ove aktivnosti izborne treba da se završe do maja, pa eto šansa da se integrišemo, da iskoristimo svoje pravo da biramo i svoje pravo da budemo birani, da imamo svoje predstavnike u Savezu udruženja penzionera, svoje predstavnike u Republičkom fondu penzijsko-invalidskog osiguranja, jer samo tom saradnjom i kontaktima možemo da unapredimo rad, ukupan rad udruženja, a naravno i da unapredimo ostvarivanje svojih prava. Gospodine Stojkoviću, hvala vam na ovom gostovanju. Hvala. Ja se nadam da će biti tako.